Dobro večer, poštovani gledaoci. Pratite Hroniku Pirotskog okruga na dlanu za 12. februar. U narednom periodu od 30 minuta razgovaramo o aktuelnim temama u Pirotu i u okolini. Meštani naselja Sarlah imaju problema sa komunalnim otpadnim vodama. Povećan je broj pacijenata u hitnoj medicinskoj službi. Gost večerašnje Hronike je autor večerašnje izložbe slika pod nazivom Urbane asocijacije, Miloš Milosavljević. Ostanite sa nama. Žitelji naselja Sarlah imaju problema sa komunalnim otpadnim vodama zbog radova na koridoru 10. U ugovornoj privrednoj komori prezentovani programi podrške preduzetništvu. Novi kružni tok u Pirotu na uglu ulica Hajduk Veljka i Vojvode Putnika. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Meštani naselja Sarlah imaju problem sa komunalnim otpadnim vodama koji, kako kažu, je nastao izvođenjem radova na ovom delu koridora 10. Traže da se ovaj problem reši. Iz koridora kažu da se radilo po projektu. Načelnik odeljenja za stambeno-komunalne poslove gradske uprave Zoran Krstić između ostalog predlaže da se održi zajednički sastanak sa predstavnicima koridora i predstavnicima mesne zajednice na kome bi se razmotrilo najbolje rešenje. Meštani naselja Sarlah, koje je u neposrednoj blizini koridora 10, kažu da je prilikom izvođenja radova na izgradnji dela saobraćajnice kraj naselja začepljen jedan od tri kraka tamošnje kanalizacije. To je, navode, uzrok problema sa otpadnim vodama u njihovim domaćinstvima. Prouzrokovali su radovi koji su oni izveli gledajući karte i papiri, jer činjenica da mi nismo kompletno legalizovani, samim tim pošto nismo kompletni i kanalizacija se vodi kao nelegalna i ona ih nigde nema u papiri. Ljudi su gledali karte, uradili svoj posao, ali pritom zatvorili krak kanalizacije. Iz koridora Srbije navode da je rađeno po projektu. Prema projektu u zoni uklapanja saobraćajnice pored fabrike Tiger Tires i magistralnog puta Pirot-Dimitrovgrad, postojeći cevasti propust kišne kanalizacije je bio predviđen za rušenje, ali je ostavljen u funkciji zbog stanovništva u naselju Sarlah. Naime, pre izgradnje postojeće naselje, odnosno nekoliko kuća, nije imalo uređen sistem kanalizacije. Odvođenje otpadnih voda vršeno je na nelegalan način priključivanjem domaćinstava na sistem kišne kanalizacije postojećeg državnog puta. Meštani su se nedavno okupili kako bi još jednom skrenuli pažnju na ovaj problem. Navode da su i ranije ukazivali na ovaj i druge probleme koje imaju od kako su počeli radovi. Mora ovaj vodotok rečice da vrati u prvobitno stanje koja će tu kanalizaciju i otpadne vode da ima kapacitet da odnosi i time smo rešili. Ja sam pre 6 meseci pa i više dobio odgovor od njih, jer prilikom izgradnje smo odmah skrenuli problem za tu vodu. Oni su, ne pitajući nikoga, skrenuli vodu, a od mene traže 10 meseca da jurim do koridora, do opštine, do 1000 papira i na kraju su mi rekli da građanstvo sakuplja pare i da plati cisternu jednomesečno da im ispira tu otpadnu vodu. Iz koridora navode da je prilikom izgradnje puta izvođač radova imao u vidu stanje na terenu. Pri čemu ni u jednom trenutku izvođač nije ugrozio sistem nelegalne kanalizacije, a samim tim ni životne potrebe građana, tako da stanje na licu mesta nije lošije od stanja pre izgradnje. Navode i da je rešavanje postojećeg problema u vezi funkcionisanja lokalne kanalizacione mreže u nadležnosti lokalne samouprave. Načelnik odeljenja za stambeno-komunalne poslove u gradskoj upravi kaže da se mesna zajednica povodom ovog problema do sada njima nije obraćala. Ta kanalizacija, bez obzira da li je legalna ili nelegalna, je kao takva funkcionisala. Tako da, verovatno, s obzirom da je sad ispao taj problem usled tih nekih radova,
došlo je do, no, više to ne funkcioniše i u svakom slučaju koridori kao znači ovaj investitori i izvođači radova praktično treba da vrata ovo u funkcionalno stanje. Znači treba napraviti jedan sastanak i sa koridorima, sa predstavnicima lokalne samouprave, možda i iz mesne zajednice i zaista naći celishodno i najbrže i funkcionalno rešenje da se ta ovaj kanalizacija profunkcioniše. Na gradilištu su pre nekoliko dana bili i predstavnici izvođača radova koji su kao prvo rešenje posle razgovora sa meštanima angažovali mehanizaciju za ispiranje cevi. To, kaže predsednik mesne zajednice, nije dovoljno. Najavljuje da će ukoliko se ne ispuni zahtev i problem ne reši, meštani blokirati dalje izvođenje radova. Kod Pazarskog groblja na uglu ulica Hajduk Veljka i Vojvode Putnika danas je postavljen montažno-demontažni kružni tok od reciklirane gume. Prema rečima savjetnika za saobraćaj gradske uprave Pirot Slobodana Rančića, sutra će biti postavljen kružni tok od istog materijala kod pumpe Lukoil na uglu Kozaračke i Vojvode Momčila. Vrednost radova je 1 000 000 dinara, a finansiraju se iz gradskog budžeta preko Saveza za bezbednost saobraćaja. U ugovornoj okružnoj privrednoj komori Pirot predstavnici regionalne razvojne agencije Jug prezentovali su programe podrške preduzetništvu. Programe podrške preduzetništvu od 2016. godine realizuju Vlada Republike Srbije i Ministarstvo privrede u okviru programa Decenija preduzetništva. Reč je o programima podrške mikro, malim i srednjim preduzećima i preduzetnicima. Prema rečima Maje Virijević, menadžera sektora za razvoj ekonomije i ljudskih resursa Regionalne razvojne agencije Jug, javni poziv je u toku. Dodaje da je podrška namenjena ne samo privrednicima i preduzetnicima, već i početnicima u poslovanju. Oni koji nisu imaju prilike na ovim konkursima koji su sad aktualni, dakle raspisani nedavno, da konkurišu za dobijanje sredstava, zapravo namenska su sredstva za opremu kojim je potrebno za obavljanje njihove delatnosti, dakle za registraciju njihovih privrednih subjekata. Različiti su programi od koncepta gde se jedan deo sufinansira, odnosno dobije subvencije od nacionalne službe koje su bespovratna, kada su bili neki drugi programi, to su sufinansiranje, dakle jednim delom su kroz kredite, jednim delom dobio je bespovratno, kad kažem kredite, to su povoljni krediti kroz povoljne uslove. Ovom prezentacijom Ugovorna okružna privredna komora Pirot nastavlja program pružanja podrške privrednicima. 4 programa predstavlja danas RRA Jug ovde za podršku preduzetnicima, samozapošljavanje, kupovinu opreme malih i srednjih preduzeća. To je baš prava stvar. Vidite, interesovanje je veliko, prema tome treba čuti šta je to što treba da se ispuni da bi država dala pomoć za razvoj. Dosadašnji programi podrške preduzetništvu dali su dobre rezultate. Pored većeg broja registrovanih preduzetnika, otvorena su nova radna mesta, unapređena tehnologija i kompletno poslovanje korisnika sredstava, kaže Maja Virijević, menadžer Regionalne razvojne agencije Jug. Poslednjih dana vremenske prilike uticale su najviše na hronične bolesnike, posebno na one sa visokim krvnim pritiskom. Nagli pad temperature i hladno vreme doprinele su da se tokom prethodne noći veći broj pacijenata javi službe hitne medicinske pomoći Doma zdravlja Pirot. Ove oscilacije u temperaturi, vrlo visoke, a sad i vrlo niske temperature, dovode do toga da se povećao broj pacijenata, naročito u toku večeri. Pacijenti su se uglavnom javljali sa povišenim krvnim pritiskom, to su hronični pacijenti koji nisu mogli uobičajenom terapijom i povećanjem svoje uobičajene terapije da reše, pa su se javljali kod nas. Tako da smo u toku proteklih 24 časa imali 65 pregleda, od toga 14 kućnih poseta. Recite nam, koja je vaša preporuka s obzirom da kada je visok krvni pritisak u pitanju, to može da bude vrlo opasno i nekad je i vreme odlučujući faktor?
Ono što bi oni trebali da urade, mogu da nas konsultuju na telefon 194, pa uz našu konsultaciju da pokušaju sa lekovima koje već poseduju da menjaju doze i onda da reše taj problem. Ukoliko i pored povećanja doze i konsultacije sa nama ne uspeju ili se radi o vrlo visokim vrednostima krvnog pritiska preko 200 sa 120, obavezno da se jave našoj službi. Sastanak učesnika projekta Keep Educating Yourself održat će se od 13. do 15. marta u Visokoj školi strukovnih studija za obrazovanje vaspitača u Pirotu. Reč je o projektu u oblasti izgradnje kapaciteta u visokom obrazovanju. Osnovni cilj projekta je uspostavljanje centra za celoživotno učenje u okviru visokoškolskih ustanova koje obrazuju buduće vaspitače. U realizaciji projekta učestvuju brojni partneri iz Srbije, Crne Gore, Slovenije, Mađarske, Rumunije i Velike Britanije. Predviđeno je da projekat traje 3 godine. Večeras će u galeriji Čedomir Krstić biti otvorena izložba pod nazivom Urbane asocijacije. Ove večeri gost Hronike u studiju je Miloš Milosavljević, autor izložbe. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče vama i vašim gledalcima. Bolje vas našo. Hvala. Kao što sam rekla, Urbane asocijacije je naziv izložbe, zbog čega i gde pronalazite inspiraciju za vaše stvaralaštvo? Urbane asocijacije je ciklus slika koji je konkretno vezano za ovu izložbu nastao u poslednje 4 godine. Inače, urbanim asocijacijama se bavim od 2004. Urbane asocijacije, sam naziv kaže, u pitanju su asocijativni motivi koji po svojim formama, koloritu, strukturi, teksturi itd. podsjećaju na urbane motive. Na urbane motive, na motive koje možemo da vidimo u balkanskim gradovima, znači motive koji nas okružuju. Zbog čega su mi inspirativni ti balkanski gradovi? Inspirativni su mi zbog toga što Balkan kao prostor je bio mesto gde su se sretale mnoge različite civilizacije. Sve one su ostavile neki trag za sebe, neki beleg. I na jako malom prostoru u našim balkanskim gradovima možemo da se sretnemo sa uticajima tih civilizacija. Ja u Skoplju živim i Skoplje je baš specifično po tome što na jako malom prostoru, na jako maloj površini možemo da vidimo uticaje i rimske civilizacije, i otomanske, i evropskih civilizacija, pa i ova socrealistička arhitektura, uključujući i ovaj novi projekat Skoplje 2014. Tako da mi je to neka inspiracija koju ja transponujem na neki svoj specifični likovni jezik koji može da se definiše, kako bi mogao da se definiše, kao neka geometrijska ekspresija ili tako nešto. I to je to. Da. Koliko će slika večeras biti izloženo u galeriji i koje su tehnike dominantne na slikama? Večeras će biti izloženo 17 slika, sve su u tehnikama ulje na platno ili kombinovane tehnike, formati su tu, kažem, između 50 na 60 pa do 80 na 100 i to je to. Koje poruke još šalju vaše slike? Pa, primetit ćete da na svim slikama dominira zid kao centralni element, kao centralna figura. Zid predstavlja jednu veliku metaforu. Metaforu za podelu, metaforu za dezintegracije, metaforu za pregrađivanje, metaforu za ocepljivanje, metaforu za među. Poznato je da su mnoge glave i pale na međi, pogotovo na ovim našim turbulentnim prostorima, je li tako? I gradeći te zidove i praveći te međe, mi sami sebe praktično stavljamo u te kontejnere, pa imamo
Ranije, ne znam, ja imam nekoliko slika koje sam baš i naslovio tim naslovima: kontejner Zapadni Balkan, kontejner Milosrdni Anđeo, kontejner 93 koji se vezuje za ono hiperinflaciju i tako dalje. Znači, moja poruka je da moramo malo šire da gledamo i da malo spustimo te ograde i te barijere. Imali ste vremena da prošetate gradom Pirotom. Kako vam se dopada naš grad? Nešto malo, 2 sata, ja sam drugi put ovdje za nekih, bio sam prvi put kada je bila kolonija u Sićevu, tad su nas vodili da obiđemo tvrđavu, manastir, kako se zvaše, tu u okolini, jedan od najpoznatih, evo sad mi stadion mozak. A sad sam prošetao malo gradom, pa lep grad baš, što se kaže ono Srbije. Da li to znači da je ovo, da je večeras ovo vaša prva samostalna izložba u Pirotu? Prva samostalna izložba u Pirotu. Koliko ste do sada samostalnih izložbi imali? Ovo mi je deveta, znači imao sam u Skoplju, Solunu, Katarini, Vranje, Niš, Kruševac, Veles, možda sam nešto zaboravio. Ali čujemo da ste bili učesnik kolonijalnih izložbi, ili tako? Jeste, imao sam mnogo i krupnih izložbi i bijenala, znači ovo govorimo o samostalnim izložbama. Možemo li najaviti uskoro još neku samostalnu izložbu i gde? Pa da, 2019. sam, znači najverovatnije će u maju da bude u Beogradu u Božidarcu, u Salonu 77, znači u tvrđavi u Nišu će da bude 15. avgusta, u Skoplju će da bude negde krajem septembra, još uvijek nismo dogovorili datum, u Solunu će da bude u novembru i tako dalje. Znači, ima ona svoj put, pogotovo na Balkanu. Nama ostaje da podsjetimo gledaoce da je otvaranje izložbe večeras u galeriji Čedomir Krstić od 19 sati. Ovom prilikom pozivamo sve ljubitelje umetnosti da posjete izložbu autora Milosavljevića. Vama hvala na večerašnjem gostovanju. Hvala vama na pozivu. A mi prelazimo na vesti iz oblasti sporta. Minulog vikenda u Beloj Palanci održan je završni turnir mini-maxi lige na teritoriji Pirotskog okruga. Pirotske ekipe osvojile su prve 3 mesta. 3 ekipe fudbalskog kluba Radnički vratile su se sa takmičenja sa odličnim rezultatom. Mladi fudbaleri 2007., 2008. i 2009. godište osvojili su prva 3 mesta. Dečaci iz kluba kažu da nije bilo teško ostvariti uspeh i da će nastaviti da treniraju kako bi postigli što bolji rezultat na predstojećim takmičenjima. Nije bilo toliko teško pošto smo naporno radili. Si ti zadovoljan uspehom koji ste ostvarili? Naravno. Koji je tvoj motiv da ideš dalje i da pobeđujete dalje i da treniraš uopšte? Pa da dostignemo što više uspeha i da budemo prvi. Jel su naporni treninzi? Ne. Bilo je dobro, igrali smo dobro. I ekipa je bila, bili smo optimizmi da osvojimo ovaj turnjer i osvojili smo ga. Mi ćemo pobediti kad idemo u Vranje. Mislim da ćemo osvojiti 2. ili 1. mjesto pa ćemo ići u Beograd. Trener Petlića Bratislav Mitrović je rekao da je reč o odličnom uspehu mladih igrača. Pokazuje da imamo potencijala, da imamo talentovane dece i da ovaj klub ima čemu da se nada, odnosno da za 10 godina očekuje da je iz mnoštva ove dece dobije one koji će biti nosioci igre, koji će biti praktično kičma kluba. I upravo je to bio i razlog zbog čega smo se večeras okupili, jer je uspeh jako lep i jako bitan za nas, zato što smo procenili i dobro procenili da je ovo talentovna generacija i da od njih treba u narednom periodu očekivati puno toga lepog. Trener kadeta Bratislav Savić kaže da očekuje uspeh i u daljem takmičenju. Dodaje da je jedan od ciljeva projekta Mini-Maxi Lige da se deca bave sportom i pravilno razvijaju. Mi se trudimo naravno kao treneri da to bude sve na malo većem nivou nego što je bilo do sada. Ja bih se deci zahvalio, svaka čast, znači dali su sve od sebe, uzeli smo 3 prva mjesta, sad nas očekuje još veći izazov da idemo na regionu, to se igra u Kruševcu, Jagodini i Vranju.
trudit ćemo se da ostvarimo što bolji utisak, da predstavimo naš grad u drugim gradovima i da to bude sve kako treba. Pobedničke ekipe nastavljaju pripreme za učešće na završnici regionalnih takmičenja za prvaka Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije. U 16. kolu druge futsal lige KMF Pirot je sinoć u Bečaju poražen od istoimene ekipe sa 7-6. Činilo se da će naša ekipa osvojiti važne bodove u borbi za opstanak, pošto je na poluvremenu vodila sa 5-1. Posle velikog preokreta u nastavku domaći tim je ipak stigao do pobede. Strelci za Pirot bili su Pešić i Nikolić, koji su postigli po dva gola, po jedan Kostić i Đorđević. U narednom kolu KMF Pirot dočekuje lidera prvenstva ekipu Zemun Samo napred. Susret se igra u subotu u Hali K u 15 sati. Poštovani gledalci, ovo su bile posljednje informacije za večerašnju hroniku. Hvala vam što nas gledate svakog termina od 18:30. Ostanite uz naš program u nastavku od 20:30. Možete pogledati i drugi dnevnik. Još jednom hvala na pažnji. Prijatno večer.